Sredstva od 5 miliona dinara namenjena su za podsticaj energetske efikasnosti na stambenim jedinicama individualnih domaćinstava, u što je opština Priboj već ulagala prethodnih godina, pa su tako postavljene nove termofasade na stambenim jedinicama u starom delu grada, što je pored povećanja energetske efikasnosti imalo i dekorativni efekat, odnosno lepši izgled ovog dela Priboja. Ministarstvo rudarstva i energetike je i prethodnih godina izdvajalo sredstva za unapređenje energetske efikasnosti, pre svega na javnim objektima u Priboju, kao što su zgrade Doma kulture i pribojskih škola, a taj trend biće nastavljen i u narednom periodu. Energetska efikasnost i racionalna upotreba energije su od javnog interesa za Republiku Srbiju, pa u tom kontekstu poseban značaj ima i ušteda energije, sigurnost snabdevanja energijom i smanjenje uticaja energetskog sektora na životnu sredinu i klimatske promjene u našoj zemlji. Za korišćenje odobrenih sredstava za povećanje energetske efikasnosti u Priboju bit će raspisan javni poziv u skladu sa pravilnikom Uprave za finansiranje i podsticanje energetske efikasnosti Ministarstva rudarstva i energetike Republike Srbije.